Imunizacija u Vladimircima se realizuje uspešno u skladu sa svim propisanim uslovima. Najveći broj građana vakcinisan je kineskom vakcinom Sinopharm, manji broj vakcinom Sputnik, a u posljednjih par dana u primjeni je vakcina AstraZeneca, rekao je prilikom posete Domu zdravlja načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac. Građani Vladimiraca zainteresovani su za vakcinaciju, a zaposleni pružaju tehničku pomoć starijim licima za prijavljivanje na portal e-uprava. Ukupno je vakcinisano oko 1.500 građana, 1.001. dozom, njih oko 500 je i revakcinisano. Očekuje se da u narednom periodu za vakcinaciju prijavljuju se mlađi, rekao je između ostalog direktor Vladimiračkog doma zdravlja Branko Isajlović. Opština Vladimirci preduzela je sve aktivnosti u prevenciji daljeg širenja koronavirusa. Donacijom EPS-a stavljen je u funkciju rentgen aparat koji je dugi niz godina bio van upotrebe. Milorad Milinković, zamenik predsjednika opštine, zahvalio se državi Srbiji na pomoći oko obezbeđenja dovoljnih količina vakcine za stanovnike Vladimiraca i okolnih sela, ali i na finansijskim sredstvima koja su obezbeđena za popravku rentgen aparata. Za kratko vreme urađeno je preko 2000 snimaka. Načelnik Vladan Krasavac posetio je i Koceljevu, gde je u razgovoru sa rukovodstvom opštine zaključeno da se postupak imunizacije uspešno realizuje. Obilaskom Doma zdravlja sa tri vakcinalna punkta i COVID ambulante uverio se u dobru organizaciju. Do sada je vakcinisano preko 1.200 građana Koceljeve, a njih preko 700 je primilo i drugu dozu vakcine.